Vlada je odustala od restrukturisanja duga Republike Srpske. Prije pola godine su tvrdili da pregovaraju sa nekoliko ozbiljnih financijskih institucija koje bi trebalo da ulože milione i rasterete republički dug. U igri su bila tri potencijalna investitora i to iz Rusije, Amerike i Kine. Danas poručuju da Srpska može sve da riješi sama i bez Rusa, ali i bez Kineza. Ja mislim da u ovom trenutku budžetu Republike Srpske nema potrebe za restrukturiranje svojih obaveza. Svako neko restrukturira obaveze, samo obaveze pomjera rokove plaćanja. Unazad, svako ona vlast koja vrši treba da plaća dio obaveza koje dospiju u tom trenutku, bez obzira u kom trenutku obaveze servisa nastale. Radilo se o restrukturisanju od preko 5 milijardi maraka ukupnog duga. Samo za ovu godinu Srpskoj za otplatu treba više od 900 miliona maraka. Vjerovatno da je trenutna dinamika kako punjenja direktnih poreza koje prikuplja Poreska uprava i rezultati koji su oni dali pre neki dan, da su dobri i da će to praktično omogućiti da se uz upravo za indirektno oporezivanje i prilive po tom osnovu servisira barem u prvoj polovini godine obaveze koje dospevaju. Vlada Republike Srpske odlučila je da se u buduće zadužuje na međunarodnom finansijskom tržištu. Pokušaće da smanji uzimanje kredita kod komercijalnih banaka. Plan je da do prve polovine ove godine pronađu način za izlazak na međunarodno tržište. Prvi izlazak će naravno biti mnogo teži, u principu upoznati investitor, vjerojatno nešto nepovoljniji finansijski uslov, ali smatramo da bi to bio prvorazredni uspjeh Republike Srpske ukoliko bi uspjeli. Kako god, sa ili bez poslovnih banaka, Srpska nastavlja da se zadužuje. Dugoročno zaduživanje će u ovoj godini iznositi 477 miliona maraka. Javni dug je na nivou od 43%, što je za šefa financija u vladi dokaz da Republika Srpska nije u dužničkom ropstvu.